Zbog obeležavanja praznika Sretenje u Srbiji će mnogi imati mini odmor jer većina preduzeća i institucija neće raditi. U Staroj i Novoj Pazovi sa apotekama dežuraće služba opšte medicine u istom radnom vremenu, od 8 do 14 časova. U Starim Banovcima dežura služba opšte medicine također od 8 do 14 časova, kao i pedijatrija u Staroj Pazovi. Služba hitne pomoći dežura 24 sata, dijaliza po ustanjenom rasporedu. Škole i vrtići također neće raditi 15. i 16. februara, kao ni biblioteka Dositej i Obradović. Iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova obaveštavaju da se 15. i 16. februara smeće neće iznositi po domaćinstvima u Novoj Pazovi, izuzev velikih i podzemnih kontejnera na svim javnim mestima. Pijaca će u četvrtak u Staroj Pazovi raditi redovno. Sahrane se neće u četvrtak obavljati, dok će se u petak obavljati. U četvrtak i petak nema naplate parkinga. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi 15. i 16. februara. Eventualne kvarove građani mogu da prijave na dežurne brojeve telefona 310 330 Stara Pazova, 321 265 Nova Pazova, 340 370 Kablar. Ni ekspoziture banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi sa klijentima u četvrtak i petak. Saobraćajno preduzeće Lasta će putnike za državni praznik 15. i 16. februara prevoziti po nedeljnom redu vožnje. Prodavnice i marketi radit će uglavnom po uobičajenom radnom vremenu. Zbog Dana državnosti Republike Srbije, Sretenja i produženog vikenda očekuje se povećan intenzitet saobraćaja na državnim putevima, saopštili su Putevi Srbije. Napominju da se preduzimaju sve neophodne mere u cilju bržeg prolaska vozila, a svi naplatni kanali su u funkciji bez minuta pauze.